Dobrodošli u video lekciju iz biologije namijenjenu učenicima 7. razreda. Moje ime je Mihajla Pravica, a današnja nastavna tema je kretanje čovjeka, tijekom koje ćemo staviti naglasak na građu i ulogu kosti. Nakon ove nastavne cjeline moći ćete povezati građu i ulogu organa za kretanje i na primjeru ljudskog organizma opisati položaj važnijih organa u tijelu. Za praćanje ove video lekcije potrebno je pripremiti bilježnicu i olovku, pametni telefon ili neki drugi uređaj sa čitačem QR koda koji možete pristupiti na web stranicu. Kada u video lekciji uočite znak pauze, potrebno je zaustaviti video lekciju i učiniti zadani zadatak. Sustav organa za kretanje građen je od kostura i mišića. Njihovim usklađenim radom nastaje pokret. Kostur je pasivni dio sustava organa za kretanje jer bez djelovanja mišića je nepokretan. Mišići su aktivni pokretači tijela vezani na kosti. Oni stezanjem i opuštanjem pokreću kosti, a i time cijelo tijelo. Pogledajte priloženi video zapis i odgovorite na pitanja. Koje su uloge kosti? Osiguravaju zaštitu unutarnjih organa, potpora je tijelu, omogućavaju kretanje, proizvode se krvne stanice i skladište su mineralnih tvari, kalcije, fosfor. Navedi nekoliko primjera organa koji su zaštićeni kostima i navedi koje kosti ih štite. Dakle, lubanja štiti mozak, a rebra štite srce i pluća. Što je vezano za kosti i omogućava kretanje? Mišići. Promislite, kako jednom riječu nazivamo međusobno povezane kosti našeg tijela? Tako nazivamo kostur. Kako bi izgledalo tijelo da nema kostura? Dakle, ne bismo se mogli kretati, obavljati aktivnosti kao što su hranjenje i disanje, ali naši unutarnji organi ne bi bili zaštićeni, a također ne bi bilo proizvodnje krvnih stanica koje imaju važnu funkciju u imunitetu i zaštiti našeg organizma, kao i dopremni i izmjeni plinova važnih za razne stanične procese. Otvorite model kostura na sljedećoj poveznici. Kada otvorite poveznicu, potrebno je registrirati se, a to možete učiniti sa svojim AAI računom, te odgovorite na pitanje na temelju modela kostura. Dakle, ono što će vam se dogoditi kada pristupite, odnosno registrirate se pristupite, je da će vam se otvoriti model kostura. Taj model možete uvećavati, možete smanjivati, možete ga okretati, dakle tako da vidite sve dijelove kostura, ali možete i odabrati pojedinačnu kost, ona će se uvećati i na pročitaj više možete saznati nekoliko informacija o samoj kosti. Sada zaustavite video zapis i samostalno proučite građu kosti te odgovorite na pitanja. Promislite, na koje tri velike skupine možemo podijeliti kosti s obzirom na njihov položaj u tijelu? Prilikom promišljanja zaustavite video lekciju. Dakle, u kosti glave spadaju kosti lubanje i kosti lica, gornja i donja čeljust. Njihova je uloga zaštita mekog tkiva mozga, ali i osjetilnih organa. Lubanja je zglobno povezana s kralješnicom što omogućuje kretanje glave. U kosti trupa spadaju kralješnica koja je oslonac čitavog kostura, a dio kralješnice čine križna i trtična kost, te ostale kosti također spadaju u kosti trupa kao što su kosti djelice i kosti prsnog koša, odnosno rebra, prsna kost, ključna kost te lopatica. Stjelica ima ulogu prenošenja težine trupa na noge preko kukova i štiti mokraćne, probavne i spolne organe. Stjelica muškaraca uža je duža, a stjelica žena kraća i šira. Ta prilagodba omogućuje ženama lakši porod i više prostora za pravilan rast ploda tijekom trudnoće. Prsni koš, koji čine rebra i prsna kost, štite unutarnje organe kao što su pluća i srce. Rebra su s leđne strane tijela spojena sa kralježnicom, a sa trbušne strane s prsnom kosti, polupomičnim vezama, hrskavicom, što je iznimno važno kako bi se održala funkcija disanja. Kralježnicu čini 33 međusobno povezana kralješka koja štite ležnu moždinu. Ona je blago savijena u obliku slova S. To omogućuje nošenje težine glave i vrata. Između kralježaka nalaze se hrskavične pločice koje smanjuju pritisak i ublažavaju trenje
prilikom pokretanja tijela. Zadnji kralješci srasli su u trtičnu i križnu kost. One su povezane sa kostima stjenice. Kosti udova spadaju kosti ruke i kosti noge, koje su međusobno nepokretljivije i vezane su na kosti trupa. Dakle, kosti ruke čini kosti šake, palčana kost, lakatna kost, te nadlaktična kost, dok kosti noge čini kosti prstje noge, lisna kost, goljenična kost, iver, te bedrena kost. Najveći broj kosti nalazi se u području šake i stopala. Kosti ruke povezane su s lopaticom na kosti trupa. Kosti nogu povezuje se preko kosti zdjelice s kostima trupa. Promislite, koja je jedina pokretljiva kost glave i zašto je važna njena pokretljivost? Prilikom promišljanja zaustavite video lekciju. Dakle, jedina pokretljiva kost glave je donja čeljust, a njena pokretljivost je važna za žvakanje. Dakle, prema obliku kosti možemo podijeliti na duge, odnosno cijevaste kosti, plosnate kosti i kratke kosti. Promotrite sliku kostura i razvrstajte kosti u odgovarajuću skupinu. Zaustavite video lekciju. Dakle, u duge, odnosno cijevaste kosti, spadaju kosti ruku, palčana, lakatna, nadlaktična kost i kosti nogu, bedrena, goljenična i lisna kost. U plosnate kosti spadaju lopatica, kosti zdjelice, kosti lubanje, prsna kost, te rebra, dok u kratke kosti spadaju kralješci, kosti šake i stopala. Dakle, promatrajući duge koste uočavamo njen oblik. Na završecima je zadebljala, dok je u središnjem izduženom dijelu tanja. Zadebljale krajevi prikriveni su zaštitnom hrskavicom, a središnji dio obložen je ovojnicom od veznog tkiva, koja omogućuje rast kosti u širinu. Ispod nje nalazi se čvrsta koštana tvar, koja je u središtu tvori šupljinu, a prema krajevima poprima spužvastu građu. Prostore unutar spužvastog dijela ispunjene su koštanom srži. Samo središte nekih kosti, kao što su kosti zdjelice, bedrena, goljenična, nadlaktična i prsna kost, odnosno njihova koštana šupljina, ispunjena je koštanom srži u kojoj se stvaraju krvne stanice. Česta koštana tvar građena je od koštanih stanica koje imaju brojne nastavke kojima su međusobno povezane. Koštane stanice raspoređene su tako da okružuju brojne kanaliće kojima prolaze krvne žile i živci. Veći dio unutrašnjosti ispunjen je tkivom spužvaste građe koje nazivamo spužvasto tkivo. Zapišite nazive dijelova kosti koji su označeni brojevima. Prilikom rješavanja zaustavite video lekciju. Dakle, pod broj 1 je čvrsto koštano tkivo, pod broj 2 spužvasto koštano tkivo, pod broj 3 krvne žile, 4 živci, 5 koštana strž i 6 koštana stanica. Promislite. Zašto krvne žile prolaze kroz unutrašnjost kosti? Za neprestanu izgradnju kostiju i normalnu funkciju koštanih stanica potrebna je dobrana hranjivih tvari i kisika. Zato kroz unutrašnjosti kosti prolaze krvne žile, arterije i vene. Uz to krvne žile odnose otpadne tvari i ugljikov četiri oksid. Zašto osjećamo pritisak ili bol u kostima kada se udari? Prilikom promišljanja zaustavite video lekciju. Dakle, osjetimo pritisak ili bol u kostima kada se udarimo, jer kostima prolaze živci koji omogućuju da osjetimo bol. Promotri i usporedi svojstva i izgled kosti i Eiffelova tornja. Tijekom promišljanja o odgovoru zaustavite video lekciju. Dakle, kod kosti Eiffelovog tornja možemo uočiti sličnost u građi, jer imaju mrežastu strukturu te su ispunjeni šupljinama, ali pritom imaju veliku čvrstoću. Promislite, zašto je važno da su kosti čvrste, a ujedno i lagane? Dakle, važno da su kosti čvrste jer one čine glavni potporan tijela kao temelj kuće, a da su lagane je važno zbog pokretanja. Jesu li kosti živo tkivo? Od čega je građeno koštano tkivo?
Prilikom promišljanja o odgovoru zaustavite video lekciju. Dakle, kosti jesu živo tkivo i to je ujedno i razlog zašto ako ih slomimo imaju sposobnost zaceljivanja. Dakle, koštano tkivo građeno je od koštanih stanica i međustaničnog prostora koje je ispunjeno organskim mineralnim tvarima. Čvrstoću i tvrdoću kostima daju mineralne tvari, prije svega kalcij i fosfor. Naše kosti su skladište kalcija. Dogodi li se da drugim organima nedostaje kalcija, on iz kosti odlazi u one dijelove tijela gdje je potrebni. To je metabolička funkcija kostura. Kalcij uzimamo prehranom. Pa promislite, koje namirnice sadrže kalcij i što će se dogoditi s kostima ukoliko prehranom ne unesemo dovoljno kalcija? Zaustavite video lekciju. Dakle, namirnice koje sadrže kalcij su mlijeko i mliječni proizvodi te zeleno povrće. Ukoliko ne unosimo dovoljno kalcija prehranom, tijelo će uslijed nestašice minerala, dakle kalcija i fosfora, povlačiti zalihe iz kostiju što može dovesti do njihovog slabljenja, dakle smanjivanja njihove gustoće, što dalje može dovesti do krhkosti čime se povećava rizik od lomova. Osim anorganskih tvari, odnosno mineralnih tvari, kosti su građene i od organskih tvari i to ponajviše proteina koji daju elastičnost i gibkost kostima. Upravo zbog organske tvari u kostima, kost može biti opterećena, a da ne pukne. Preostali dio koštanog tkiva čini voda. Sam sastav kosti se mijenja tijekom života, pa tako je kod djece udio proteina, odnosno organske tvari, veći, dok se kod starijih osoba udio organske tvari smanjuje. Promislite, možemo li ojačati svoje kosti? Prilikom promišljanja zaustavite video lekcije. Dakle, možemo konzumiranjem prehrane sa kalcijem i redovitim vježbanjem, gdje povećavamo opterećenje na kosti koje je veće nego u stanju mirovanja i samim tim povećavamo masu kostiju i gustoću, čime one dodatno ojačavaju. To je važno nakon prijeloma kosti, kako ne bi atrofirali mišići ruke, ali kako se ne bi smanjila koštana masa ruke usred smanjenja opterećenja zbog mirovanja ruke, jer na taj način kosti ruke gube na čvrstoći. Zatim promislite, hoće li prilikom teškog pada prije puknuti kost starije osobe ili djeteta, te objasnite zašto. Kod djece veći udio organskih tvari, pa su kosti elastičnije i teže se lome. Kod starijih osoba se smanjuje udio organskih tvari, te kosti postaju krhke i lako lomljive. Kosti našeg tijela međusobno povezane su na nekoliko načina. Pokretni spojevi između kostiju, takozvani zglobovi, omogućuju kretanje pojedinih dijelova ili čitavog tijela. Zglob je pokretni spoj između dvije ili više kosti. Zglob između nadlaktične kosti i lopatice naziva se rame. Zglob koji povezuje nadlaktičnu kost s lakatnom i palčanom kosti naziva se lakatni zglob. Zglob između bedrene kosti i zdjeličnih kostiju naziva se kuk, a zglob koji povezuje bedrenu kost s lisnom kosti te goljeničnom kosti naziva se zglob koljena. Lubanja je građena od međusobno povezanih plosnatih kosti koje dobro prijanjaju jedna uz druge, tvoreći čvrste i nepokretne spojeve, odnosno šavove. Zašto je to važno? Dakle, to je važno zato što lubanja štiti mozak i osjetne organe smještene u glavi. No, na lubanju novorođenčeta šavovi nisu u potpunosti srasli, pa se mogu na glavi osjetiti mekana mjesta. Promislite, zašto je važno da kosti lubanje kod novorođenčeta nisu u potpunosti srasle? Prilikom promišljanja zaustavite video lekciju. Dakle, to je važno kako bi glava, koja je najširi dio novorođenčetova tijela, mogla pri porodu proći kroz porođajni kanal, ali ujedno i zbog pravilnog razvoja mozga. Veze između kosti čine i elastične hrskavice, dakle veze, koje vežu rebra za prsnu kost i dvije kosti uz djelica. Pa promislite, zašto je važno da su veze između prsne kosti i rebara, te između kosti uz djelice elastične? Dakle, to je vrlo važno kod poroda, te za disanje, prilikom kojega se širi prsni kost. Promislite, kako su povezane lubanja i kralježnica i što to omogućuje?
Prilikom promišljanja zaustavite video lekciju. Dakle, povezani su s globom i to naravno omogućuje kretanje glave. Istražite važnost razvoja zglobova. Odredite udaljenost koju ćete prohodati. Prohodite tu udaljenost prateći vrijeme koje vam je potrebno. Mobilizirajte oba zgloba na način koji je prikazan slikom. Prohodajte istu udaljenost kao i bez imobilizacije, ali pritom mjerite vrijeme. Te odgovorite na sljedeća dva pitanja. Zaustavite video lekciju. Je li vam da prijeđete istu udaljenost trebalo više vremena sa zavojem ili bez njega? Objasnite zašto. Dakle, više vremena je potrebno sa imobilizacijom, jer imobilizirani zglob onemogućava dobru pokretljivost. I zašto je važan razvoj zglobova? Dakle, zglobovi su pokretni spojevi koji omogućuju dobru povezanost mišića i kostiju, što omogućava bolju pokretljivost. Istražite koji je zglob na vašem tijelu najpokretljiviji i možete li sve zglobove u tijelu pokretati jednako. Prilikom promišljanja i istraživanja zaustavite ovaj video zapis. Dakle, nepokretljiviji zglobovi su kuk i rame i nemaju svi zglobovi jednaku pokretljivost. Promislite, zašto je važna povezanost kostiju i mišića? Dakle, dobra povezanost kostiju i mišića omogućuju pokretanje kosti, a samim time određenih dijelova tijela. Zglobovi su pokretni spojevi između dvaju ili više kosti. Krajevi kosti obloženi su hrskavicom koja smanjuje zrenje kada se kosti u zglobu pomiču i međusobno dotiču. Zglob je obavijen ligamentima, to su snopovi vezivnih vlakana koji učvršćuju kosti zglobova i omogućuju njegovu pokretljivost. Zglobovi se podmazuju tekućinom koja smanjuje trenje i olakšava kretanje, poput ulja za podmazivanje motora automobila. Dakle, hrskavica i zglobna tekućina smanjuju trenje pri kretanju, a ligamenti čvrsto drže zglob u pravilnom položaju i ograničavaju njegove pokrete. Mišići su s kostima povezani tetivima, što je važno jer mišići svojim stezanjem i opuštanjem kao aktivni dijelovi sustava za kretanje omogućuju pokretanje kosti. Kraća zgloba uvjetuje vrstu i opseg kretnje koje se mogu vršiti u zglobu. Najčešći zglobovi mogu prema mogućnosti kretanja biti kuglasti, valjkasti, nalik na vrata, te klizni. Tijekom gledanja videa pokušajte zaključiti koji je koji. Dakle, kuglasti spada kuk, u valjkasti koljeno, dok u klizni zglob spadaju dakle, zglobovi u stopu. Promislite, koje zglobovi prema pokretljivosti pripadaju rame i lakat? Dakle, rame pripada u kuglaste, dok lakat u valjkaste. Kosti rastu, mijenjaju se, regeneriraju tijekom života. Ovaj dinamičan proces počinje prije rođenja i nastavlja se kroz čitav ljudski život. Kosti se dobro regeneriraju, a hranjive tvari potrebne za rast i razvoj kosti dopremaju se krvnim žilama. Kostur nerođenog djeteta većinom je izgrađen od mekog hrskavičnog tkiva. Do rođenja dio hrskavičnog tkiva zamjena se koštanim tkivom. Proces kojim hrskavično tkivo malog djeteta postupno prelazi u koštano tkivo odrasle osobe nazivamo okoštavanje. Proces okoštavanja traje do 25. godine života. Tijekom života koštano tkivo se neprestano izgrađuje i razgrađuje. U mladosti procesi izgradnje prevladavaju nad procesom razgradnje pa kost raste. No u zreloj dobi procesi razgradnje i izgradnje su ravnoteženi što omogućuje obnavljanje kosti. Provjerite svoje znanje tako da odgovorite na sljedeća pitanja, a tijekom odgovaranja na pitanje zaustavite video lekciju. Sada ću vam provjeriti točnost odgovora. Koje su uloge koštanog tkiva?
Dakle, uloge koštana tkiva su potpora tijelu, zaštita organa od tjelesnim šupljinama, regulacija koncentracije kalcija i drugih minerala, stvaranje krvnih stanica te pokretanje. Objasnite s kojim je organskim sustavima povezan sustav za kretanje. Dakle, povezan je sa živčanim sustavom jer nastavci živaca prolaze kroz kosti, što omogućuje osjet boli prilikom pritiska ili puknuća kosti, sa dišnim i probavnim sustavom koji osiguravaju kisik i hranjive tvari potrebne za obnavljanje kosti, te s optjecajnim sustavom koji se te tvari dopremaju do kosti, te kojim se uklanjaju štetne i otpadne tvari. Koji organi najčešće stradavaju pri težim automobilskim nesrećama? Objasnite zašto. Dakle, najviše stradavaju unutarnji organi prsnog koša koji se oštećuju uslijed puknuća rebra, ali i mozak uslijed puknuća kosti lubanje. Što se događa s kostima astronauta kada napuste Zemlju? Dakle, nedostatak gravitacije utječe na smanjen pritisak na kosti, čime se smanjuje njihovo opterećenje kao potpore tijela. Također, smanjena je proizvodnja vitamina D uslijed nedostatka sunčeve svjetlosti koji ima važnu ulogu u upijanju kalcija u kosti, čime dolazi do smanjenja čvrstoće kosti. Sve što smo ujutro malo više nego navečer. Dakle, u kralježnici se nalaze pločice hrskavice koje omogućuju smanjenje trenja između kralježaka. Tijekom dana hrskavica među kralježcima se uslijed hodanja, trčanja i drugih aktivnosti, te djelovanje gravitacije zbija, dok tijekom ležanja taj se pritisak smanjuje. Kako, unatoč veličini i brojnosti kosti, u ljudskom tijelu, odnosno kosturu, na kosti otpada samo 14% ukupne tjelesne mase. Dakle, kosti su ispunjene spužvastim koštanim tkivom koje osigurava čvrstoću, ali i da kosti nisu preteške, budući da je ono ispunjeno šupljinama. Lijep pozdrav do sljedeće video lekcije.